Danas prisustujemo uručenju ugovora korisnicima sredstava koji su subvencije dobili u okviru konkursa za revitalizaciju i razvoj poslova koji se smatraju starim i umjetničkim zanatima, odnosno poslovima domaće radinosti. Ovo je čak 10. javni poziv koji Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj uspješno realizovala u ovoj godini. Nažalost, svi smo svjesni činjenice da stari zanati polako odumiru i upravo ovakva podrška lokalne samouprave, odnosno grada Pirota, je preko potrebna kako bi učinili svoje poslovanje održivim. Jer zahvaljujući svima vama koji se bavite ovim poslovima, vi ste praktično čuvari tradicije i nasljeđa svakoga kraja i zbog vas, odnosno zahvaljujući vama i Pirot i mnogi drugi krajevi su prepoznatljivi na geografskoj karti. Ja vam se zahvaljujem na učešću na konkursu, želim da sredstva iskoristite na najbolji mogući način i da napredite svoje poslovanje. Također, htio bih da iskoristim priliku da kažem svim ženama, preduzetnicama i obavestim javnost da je grad Pirot, zahvaljujući projektu Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj, podržan od strane kabineta ministra zaduženog za regionalni razvoj i odobren je projekat poticaj preduzetništva kroz ekonomsko osnaživanje žena, tako da ćemo, zahvaljujući ovom projektu, imati uvećana sredstva za subvencije u narednoj godini i praktično nakon nove godine ćemo krenuti u realizaciju novog javnog poziva koji je usmeren ka pomoći ženama preduzetnicama. Iz godine u godinu imamo sve veći broj žena preduzetnice koje registruju svoje preduzetničke radnje. One su aktivne po svim konkursima koji ima ne samo lokalna samouprava, već i na nacionalnom nivou i upravo cilj nam je da iz tog razloga i sve više podržimo. Što se tiče njihovih obaveza po konkursima, one imaju obavezu da 12 mjeseci rade i obavljaju svoju delatnost i da ne smanjuju broj zaposlenih u odnosu na trenutak kada su izvršili prijavu po određenom konkursu za vreme trajanja te ugovorne obaveze. Drugih obaveza nema, tako da nastojećemo da u narednom periodu uvećavamo sve mere, bukvalno i ovu meru za stare zanate, imat ćemo veće sredstvo za žensko preduzetništvo i cilj nam je da iz godine u godinu uvodimo novi set mera kako bi učinili poslovnu klimu što povoljnijom. Kada smo počeli sa realizacijom određenih mera, pre svega par godina imali smo 2 ili 3, sada ih imamo 10. Ja se nadam da će ta paleta različitih mera biti sve veća i veća i samim tim mi vršimo analize na nivou Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj i vidi se da se uvećava broj preduzetničkih radnji i pored toga što se nažalost kao grad po pitanju stanovnika smanjujemo, ta je tendencija prisutna i naravno ne želimo na tome da stanemo, želimo i dalje da pružamo podršku.